Eren's Park. Halo? Si oprala sudove? Si prošetala Kjera? Si znao veš, istredila su, si uribala pod. Gde je doručak? Založiva, si oprala kosu, kosila dvorište, brisala prašinu. Si cepala drva. Ja što ti liče obrve, si iščupala obrve. Jer si odvezla auto kod mehaničara. Halo? Si oprala sudove? Evo sad ću.